Riječi i scene iz spota federalnog ministra Rame Isaka, od kojih su neke snimane i u Banja Luci, u Republici Srpskoj tumače kao dosipanje soli na ratne rane Srba. Pjesma, ali i spot u kojem se pojavljuju i ratni komandant armije BiH Naser Orić, kao i general Sefer Halilović, odmah po objavljivanju podigao je mnogo prašine. Iz boračke organizacije Republike Srpske saglasni, ovo je sramota i čista provokacija. Ako je došlo do toga da na takav način u ovom vremenu pokazujemo snagu i jedinstvo, onda ćemo i mi sigurno imati. Mislim da kroz vijekove da smo dosta ratovali, da ratovi nikom ništa nisu dobro donijeli i da trebamo da razgovaramo i pričamo kako da propagiramo i kako da održimo mir, kako da idemo naprijed, a te priče o ratovima, priče o snagama, mislim da je to nešto što trebamo svi da ostavimo iza sebe i da to treba da bude prošlost. Zbog objavljenog videa, Centralna izborna komisija pokrenula je istragu protiv Isakove stranke Snaga naroda. CIK smatra da spot sadrži elemente preuranjene kampanje. Iz Srpske traže i reakciju tužilaštva BiH. Ovo nije zadatak samo za CIK, već i za tužilaštvo BiH te druge istražne organe, jer Isak duži period provocira, šalje mržnju, najavljuje konflikte, pominje oružje, napade i ukidanje Republike Srpske, te hapšenje njenih najviših zvaničnika. Neko bi ga trebao u tome zaustaviti. I ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić jasan, niti Ramo ima armiju, niti mu Orić i Halilović šta vrijedi. Da je sreće i pravde, oni bi danas bili u nekom zatvoru zbog zločina koje su počinili u prošlom ratu. Međutim, srpska suza nema roditelja. Srpska žrtva ne zaslužuje poštovanje raznih centara moći, a samim tim nema odgovarajuće pravne kazne za one koji su počinili zločin nad srpskim stanovništvom. Strašno i nevjerovatno. Ovim riječima poruke i osobe koje se pojavljuju u Isakovom spotu komentariše predsjednica Udruženja žena žrtava rata. Ona ko je ministar policije trebalo bi da čuva red i mira, ne da priziva rat. Sutra kada bi do nečeg došao, prvi bi on utekao, a ratovao bi tuđom djecom. On vodi stranku, bio bi u pozadini, ne bi liniju ni vidio. Iz Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca poručuju da ovakve teme nisu dobro došle. To je nešto što će sve pripadnike srpskog naroda koji su preživjeli strahote ratnih dešavanja podsjetiti na to teško vrijeme.